Za tutinske fudbalere zimska pauza danas je završena. Prozivkom fudbalera i prvim treningom danas su započele pripreme pred nastavak sezone. Tutinskim fudbalerima danas je i predstavljen novi trener Ivan Babić i njegov pomoćnik Emir Lotinac. Očekuje se teško prvenstvo. Srpska liga Zapad je izuzetno kvalitetna liga. Kao trener vodio sam omladince fudbalskog kluba Goča Zapadna liga, druga liga Zapadne Srbije. Posle toga sam bio trener u Temniću iz Varvarina, prva liga Srbije. Bio sam pomoćnik Veljku Dovedanu i sad počinjem treća sreća kod vas. Naravno, u svim linijama nam treba pojačanje. Sa upravom, sa predsjednikom Datićem smo se dogovorili da dovedemo u svim linijama po jednog igrača, dva. Oni to ljudi rade. Danas nam je prozivka, sutra počinjemo u 10 sati prvi trening. Radit ćemo tri nedelje u Tutinu i 15. idemo u toplije krajeve, idemo u Igalo 10 dana, gdje nas očekuje 3-4 utakmice sigurno dole. Vidjet ćemo s kime ćemo sve da odigramo, ali za sad je tako. 10. februara igramo sa Slogom iz Kraljeva, najverovatnije u Pazaru zbog terena i tako. Novajlije, vidjet ćemo sve ko će da nas stinu. Za sad su došli Todorović, Milinković, sigurno, došao je Kurandić, tražimo golmana, potreban je kvalitetan golman, kvalitetan zadnji veznik i napadač. Recite mi, imao sam priliku da pratim jesenji dio u ovoj zapadnoj, u grupi Zapad, Srpska liga. Čini mi se da je najjača i najbrojnija, ima dva više nego ostale ove tri, a svako svakog može da pobjedi, prilično izjednačene ekipe. Pa da, podjednaka liga. Svako može da dobije. Vidjeli ste sami da Tutin je više imao iznenađenje na strani nego kao domaćin. Imamo dobar raspored, imat ćemo dobre pripreme. Nadam se da će pojačaja ubrzo da stignu, da bi se priključili kvalitetnom radu, što to očekujem. Zato sam i došao da kvalitetno radimo, da napravimo, da bude profesionalno u fudbalskom klubu Tutin. Svaka utakmica je teška, svaki bod je za nas bitan. Da li igramo kući, da li igramo na strani, ićemo na pobjedu. U svakom slučaju mi vam želimo da ono što ste zamislili ostvarite. Nadamo se da ćete unaprijediti prije svega igru, a da će samim tim doći rezultati. Hvala i očekujem i sa navijačke strane da budu uz nas i kad i loše igre i loši rezultati i kad dobijemo da nas nagrade. A mi će se borimo i nadam se da ćemo i ostati u ligi. Zato sam i došao.